أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Rahman Rahim, Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: prije 2 petka sam govorio o životu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i o njegovom načinu ili predanju prema tevhidu. Zaista je poslat da uspostavi ovo i ovo nije bilo samo kroz njegove riječi i djela, ali ovo je usadio u svoje ashabe i svoje sljedbenike i uvijek je ih učio da se žrtvuju radi tevhida. Danas ću da nastavim da govorimo o ovome i žrtve koje su poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi podnijeli radi tevhida. Zbog prakse poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovi ashabi su dobili također ove stepene da se žrtvuju na taj način. Poteškoće kroz koje je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao su se zabilježile u jednom hadisu koji glasi: jedan idolopoklonik je jednom rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: zar ti ne govoriš što je to u vezi naših idola? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: da, govorim. Onda su se oni okupili oko njega. Neko je tad rekao Ebu Bekru radijallahu anhu: provjeri u svog prijatelja. I Ebu Bekr radijallahu anhu je dotrčao kod Kabe. Poslanik je bio okružen ljudima. Onda je Ebu Bekr radijallahu anhu im rekao: teško vama ljudi, kao što je zabilježeno u časnom Kur'anu, da li ćete vi ubiti čovjeka koji samo govori moj gospodar je Allah, koji vam je donio čiste znake od vašeg gospodara, ili jasne znake? Onda su ostavili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, okrenuli se prema Ebu Bekru radijallahu anhu i počeli njega da udaraju. Hazreti Esma, kćerka Ebu Bekra radijallahu anhu, prenosi da kaže: došao je kući da ako bi dotakao svoju kosu, bila bi mu ostajala bi mu u njegovim rukama. Toliko su ga čupali za kosu. Kako god, Ebu Bekr radijallahu anhu je ponavljao: blagoslovljen si ti koji posjeduješ veličanstvo i čast. U drugom hadisu se prenosi da su ovi ljudi čupali kosu, blagoslovljenu kosu i bradu poslanika sallallahu alejhi ve sellem tako jako da mnogo su mu iščupali kose. I tada je Ebu Bekr radijallahu anhu ustao i rekao: da li ćete vi ubiti čovjeka koji samo svjedoči da nema drugog Boga osim Allaha? I dok je ovo govorio, plakao je. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: o Ebu Bekr, ostavi. Tako mi onoga u čijim rukama je moj život. Ja sam poslat da bi bio žrtvovan. Onda su se oni okrenuli i ostavili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to znači udarali su ga prvo. Kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Bekru: ostavi, nek rade.
Haris bin Haris al-Gamari kaže vidio je kako Kurešije čine znači okrutne stvari prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Pitao je svog oca ko su ti ljudi. I ovo se znači nije jednom desilo, ovo imamo mnogo znači prenosi. Slični su to znači detalje, ali mnogi ljudi su znači prenijeli ovakve stvari u vezi ovog progona. Kada je on vidio, pitao je svog oca ko su ovi ljudi koji ovo rade. Njegov otac je rekao ovo su ljudi, oni su se okupili oko Sabi. Tada u to vrijeme Mekanlije su znači rugljivo zvali poslanika i njegove ashabe Sabi. Kad smo mi znači zastali sišli sa svojih životinja, vidjeli smo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kako poziva ljude da vjeruju u jednog Boga i da vjeruju u njega. Ali oni su ga odbacivali i udarali su ga i onda su ti ljudi otišli. U mnogim znači knjigama historije nalazimo ove progone i nepravdu koja se radila poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. I iz ovih detalja Hazret Muslim Maud radijallahu anhu u uvod u učenje časnog Kur'ana, knjiga naziva se tako. Muslim Maud radijallahu anhu je zabilježio da je jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem prolazio kroz market, pijacu i kako je prolazio, ti ljudi su ga udarali po vratu i govorili: o ljudi, ovo je taj čovjek koji tvrdi da je poslanik. Onda su bacali isto znači kamenje na njegovu kuću, također su prljavštinu bacali, mjesta gdje je on kuhao hranu, bacali su utrobe od životinja, kada je stajao da klanja namaz, bacali su prašinu i prljavštine na njega, dok je znači počeo se kriti ispod neke stijene da klanja svoj namaz, ali hiljadama hiljada znači salavata neka je na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, na koji način je on radio da uspostavi Allahov tevhid i jedinstvo. Prošao je kroz sve ove poteškoće i sve sa velikim osmijehom i sretan, i nikada on nije radi takvog tretmana okrenuo se i imao nešto protiv čovječanstva. Hazreti Muslim Maud kaže: kada pogledamo na život poslanika sallallahu alejhi ve sellem, vidimo ovu realnost da svi ti detalji nam govore koliko je znači časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao ljubav i predanje prema čovječanstvu. Da bi prenio ovu znači poruku koju mu je Allah dao da je prenese, morao je godinama da prođe kroz tolike poteškoće. Jednom kod Kabe su mu svezali vrat i toliko su znači vukli da su mu oči postale crvene. Kada je Ebu Bekr radijallahu anhu to čuo, dotrčao je trčeći, i kada je vidio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, plakao je i počeo je da odguruje te nevjernike i rekao: zar to radite samo zato što on govori da kao Allah je moj gospodar. Jednom poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stajao u džamii i kod Kabe i vratio se nevjernicima i rekao:
nema drugog Boga osim Allaha. I ako ovo povjerujete, bit ćete uspješni. Kad su ovo oni čuli, Kurejšije su znači napali na njega, galamili su, htjeli su da ga napadaju, ali tada Haris bin Ebi Hala je došao prvi do poslanika i počeo da znači brani ga od tih ljudi i odvojio je ih od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda su oni počeli znači njega da udaraju i ubili su ga. U znači dolini Ebu Talib zbog toga što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem samo rekao ili tvrdio da je samo ima jedan Allah, jedan Bog, znači jedinstvo. Oni su tu, poslanik i njegova porodica proveli 3 godine u dolini Ebu Taliba na način gdje su znači vršili bojkot na njih na svaki mogući način. I kada se to završilo, taj bojkot, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je znači nastavio još više da znači širi Allahovu poruku. Onda su Kurejši opet počeli da znači rade sve znači te zločine protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što znamo. I naveo sam ovo mnogo puta, njegov put u Taif, i ovo je zaista opisano na razne načine kroz historijske znači knjige. Hazret Mirza Bashir Ahmed Sahib piše u vezi ovoga: kada je bojkot u Ebu Talibovoj dolini bio završen, tada poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odlučio da ide i da znači propagira vjeru, i otišao je prema Taifu. Taif je 40 milja udaljen južno na jugoistoku od Mekke. Benu Sakif pleme je tu živjelo i zbog toga posebnosti Kabe i to Taif je isto bio prepoznat kao jednak Mekki i mnogi poznati ili utjecajni ljudi su živjeli u Taifu i mnogi Mekanlije su znači govorile i davale kao čast Taifu. To su Mekanlije su govorile i spomenute u Kur'anu kao zašto Kur'an nije bio poslat nekom velikanu iz Mekke ili Taifa. Onda u 10. godini poslanstva u Ševalu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je otišao u Taif sa Zeid bin Harisom. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je boravio tu 10 dana i sastao se sa mnogim poglavicama tim plemenskim, ali isto kao u Mekki, ni oni nisu htjeli da prihvate islam, svi su ga odbili i rugali su se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Onda poslanik sallallahu alejhi ve sellem se obratio Abdelalilu i on je odbio. On je bio veliki poglavica i rugajući se rekao je: ako si istinit, onda kao ja nemam snage da pričam s tobom, ako si lažov, onda nema koristi da pričam sa tobom na taj način. I onda su bili zabrinuti da njihova omladina bi mogla da se odazove poruci poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao: bolje je znači da napustiš naše mjesto, jer ovdje niko ne želi da te sluša. Onda je ovaj zli čovjek navratio druge iz tog mjesta, znači bacali su kamenje na njega, trčali za njim, udarali. 3 milje su znači pratili ih, psovali su, i onda 3 milje udaljeno od Taifa bilo je neki voćnjak koji je pripadao
Utba bin Rabija iz Mekke nekom čovjeku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tu sklonio i ovi neprijatelji su se znači vratili nazad. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjedio u hladu i obratio se Allahu dželešanu: Allahu moj, žalim se tebi zbog svoje nemoći ispred ovih ljudi. Allah moj, ti si najmilostiviji, ti si zaštitnik i čuvar od onih koji su nemoćni. Ti si moj gospodar. Ja od tebe tražim utočište. Ti si taj koji otklanja znači svu tamu i ti si taj koji daje blagoslove na ovom i na sljedećem svijetu. Utba i Šejba tad su bili u svom voćnjaku kada su vidjeli poslanika sallallahu alejhi ve sellem u takvom stanju. Vidjevši tako poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da li što je on pripadao njihovom narodu ili zbog kojeg razloga, poslali su tanjir grožđa po svom jednom robu. Zvao se Adas i bio je kršćanin. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo to i obratio mu se. Pitao ga je: odakle si ti i koju religiju slijediš? Ja sam iz Ninave i kršćanin sam. Ista Ninava gdje ispravni sluga Allahov je živio, John sin Matthewov. On je odgovorio: da, ali kako ti znaš za njega? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: on je bio moj brat, zato što je on bio Allahov poslanik, a i ja sam Allahov poslanik. Onda mu je poslanik sallallahu alejhi ve sellem govorio o poruci Islama, što ga je to baš dotaklo i zbog njegove iskrenosti on se sageo i poljubio ruke poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Utba i Šejba su ovo vidjeli iz daljine i onda kada se Adas vratio do njih, oni su rekli: šta ti se desilo? Ti si počeo da ljubiš ruke tog čovjeka. On će uništiti tvoju vjeru. Tvoja religija je bolja od njegove. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se tu odmorio malo u tom voćnjaku i onda je krenuo prema Nahli. Otprilike jedan dan putovanja od Mekke je udaljen i tu je ostao nekoliko dana i poslije toga je onda došao nazad do Hire. Onda je poslao poruku Mutaim Adi zbog toga što se bojao da će Mekanlije još više napasti i rekao je: želim da uđem u Meku, da li mi možeš pomoći u vezi toga? Iako je Mutaim bio nevjernik, ali on je imao lijep karakter i u znači ovakvim vremenima Arapi nisu odbijali zaštitu svom narodu i on je tada se naoružao sa svojim sinovima i svojoj rodbini, stajao je pored Kabe, poslao poruku poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i rekao da on može da uđe u Meku. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uradio tavaf oko Kabe. Mutaim i njegova znači rodbina su otpratili poslanika sallallahu alejhi ve sellem do njegove kuće i poslanik je ušao u svoju kuću. Kada je Ebu Džehel vidio Mutaima u ovome, on je bio zaprepašten i pitao ga je: da li si ti njemu dao samo zaštitu ili si postao njegov sljedbenik? Mutaim je rekao: ja nisam njegov sljedbenik, ja samo sam ga zaštitio. Ebu Džehel je onda rekao: u redu, onda nema problema.
Iako je on znači bio nevjernik, ovo je bilo njegovo dobro djelo koje je uradio. U hadisu se prenosi da je jednom Hazreti Aisha radijallahu anha pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem da li si ikada prošao kroz teži dan osim dana na Uhudu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Ajša, ja sam prošao kroz takove poteškoće u rukama tvog naroda. I onda joj je rekao u vezi njegovog puta na Tajfu i rekao: kada sam se vratio, melek planine je došao i rekao: Allah me je poslao tebi, ako narediš ja ću srušiti ove dvije planine na njih i uništit ću ih. Znači, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ne, nadam se da će Allah iz ovog naroda poslati ljude koji će veličati i obožavati Allaha dželešanu. I znači njegova iskrena želja je to bila i također nada da će ti ljudi postati vjernici i obožavati jednog Boga. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je objasnio znači kroz kakve je poteškoće poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao samo radi toga što je širio Allahovo jedinstvo. Udarali su ga, onda su djecu, pse slali na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Na Tajfu ljudi su ga toliko znači izudarali stijenama da je sav bio krvav. Padao bi i kad bi opet ustao, znači oni bi i dalje bacali stijene na njega, a njegove riječi su bile uvijek: Allahu moj, oprosti ovim ljudima jer zaista ne znaju istinu. On je znači kroz sve ovo prošao, a nikada nije odbacio Allahovo jedinstvo i da ga širi. Onda kada je znači došlo vrijeme da napusti ovaj svijet, napusti ga je sa istim riječima: posle kada ja znači odem s ovog svijeta, nemojte raditi širk. Hazreti Muslim dalje kaže da on vjeruje, Allah je znači uspostavio njegovo jedinstvo od rođenja poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegov otac je prije njegove znači umro, prije nego što se poslanik rodio, pa majka mu je umrla odmah poslije njegovog rođenja dok je bio još mlad. Znači njegov početak života kao dijete koje je siroče pa do kraja njegovog života Allah je znači pokazao da zaista taj jedan jedini Allah koji je on njegovu znači poruku govorio ljudima, prenosio ljudima, je taj koji se pobrinuo za sve. Također prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pojedinačno, a također i u grupama širio znači poruku islama. Išao bi na markete u Arabiji i govorio o Allahovoj poruci, o Allahu, da nema on partnera. Na mnogim znači mjestima izvan Mekke ljudi su se skupljali naravno stvar zbog trgovine. Asvak al-Arab se zvalo, marketi Arabije. I znači to je kao ovi vašari koje vidimo u Pakistanu. Najveći je bio 3 dana udaljen od Mekke, u Kaz, i tu bi oni cijeli mjesec ševal boravili i onda bi se pomicalo Medžena nekoliko milja od Mekke, pa onda Mara, Zahran. Znači ti mnogi su bili otvoreni marketi. Onda Dul Mađaz, 3 milje od Arafata,
i boravili bi tu i do hadža. Na svim ovim znači mjestima poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi išao i govorio o vjeri. Hazreti Džabir radijallahu anhu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ostao u Mekki 10 godina. U toku hadža on bi išao u Kazima džena i tu bi pozivao ljude u islam i rekao bi ko će mi dati zaštitu da ja mogu da širim znači poruku mog gospodara, a njihova nagrada će biti džennet. Hazreti Rabija bin Ibad prenosi da on dok je bio u znači stanju nevjerstva, posle je on prihvatio islam, vidio je poslanika sallallahu alejhi ve sellem u Zulmuđaz marketu, svojim očima znači ga je vidio i govorio je ljudima: o ljudi, recite nema drugog Boga osim Allaha i bit ćete uspješni. Onda bi išao kroz market dok su ljudi galamili na njega, ali on uopšte nije na ovo znači obraćao pažnju i nastavio je da govori: o ljudi, recite da nema Boga osim Allaha i bit ćete uspješni. Znači zato zbog ove poruke od Allaha koju je dobio i njegov narod i drugi su znači bili protiv njega. Oni koji su prihvatili islam također su bili progonjeni u vezi znači obožavanja poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem, njegovih namaza. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ali radijallahu anhu išli su znači u jednu dolinu i krili se od ljudi da klanjaju namaz. I to su nastavili neko znači vrijeme. Onda Ebu Talib je saznao u vezi ovoga i pitao je poslanika sallallahu alejhi ve sellem: o moj bratiću, kakva je to religija koju si ti prihvatio? O amidža, ovo je religija od Allaha i njegovih meleka, njegovih poslanika i našeg oca Ibrahima alejhi salama. Allah me je poslao kao poslanik njegovim slugama i ovoj religiji. O moj amidža, ti si najzaslužniji da te pozovem u ovu vjeru i ovu uputu i da ti trebaš da je prihvatiš i da mi pomogneš. Ebu Talib je rekao: o moj bratiću, ja ne mogu da odbacim vjeru mojih predaka, ali dok sam god ja živ nećete neprijatelji kao naškoditi, ja ću ti pomoći. Ebu Talib je također pitao svog sina Alija: kakva je to religija koju si ti prihvatio? Hazreti Ali je rekao: ja sam prihvatio Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i šta je on donio i ja se molim Allahu s njim. Ebu Talib je rekao: zaista on će te uvijek pozivati da radiš dobro, pa ostani uz njega. I znači savjetovao je svog sina da ostane uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Znači, kao što sam spomenuo ranije, i ashabi su prošli kroz mnoge poteškoće. Mekanlije su znači koristili sve svoje moći da zabrane poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da širi islam. S druge strane, oni su znači toliko bili zli prema onima koji su prihvatili islam također. Niko ne može znači da jednostavno predstavi kolika je to bio zločin protiv tih ashaba.
iako je to bilo znači zabilježeno, ali to se ne može riječima prenijeti. Kad je Hazreti Bilal radijallahu anhu prihvatio znači islam, prošao je kroz tolike torture i tolike znači tlačenja da oni su to sve više i više povećavali, a on bi uvijek govorio ehad, ehad, znači Allah je jedan, jedan. Oni bi rekli govori kako mi govorimo. Bilal radijallahu anhu je rekao moj jezik ne može da govori šta vi govorite. U drugom hadisu se kaže kada su mučili Hazreti Bilala radijallahu anhu nije mogao ništa da govori osim Allah, Allah. I onda kako su ga pritiskali njegov taj vladar koji je bio njegov znači pritiskali su ga ogromnim kamenjem i govorili tvoj gospodar je Lati i Uza, a on je samo govorio ehad, ehad. Tada je Ebu Bekr radijallahu anhu otišao kod njegovih znači vlasnika i rekao koliko dugo ćete da ga progonite. I onda je Hazreti Ebu Bekr ga kupio za 7 okija i to je bilo jedna okija je 40 dirhama bila i čim ga je znači čim ga je kupio odmah ga je oslobodio. Onda Hazreti Jasir, Hazreti Sumeja, Amar, oni su prošli kroz velike poteškoće tad zbog toga što su vjerovali u Allahovo jedinstvo. Nevjernici ne samo da su znači muslimane progonili, ali također poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kao što sam spomenuo, nije bio znači zaštićen od njihovih progona i ako zaista ovo analiziramo, možemo da vidimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem prošao kroz najveće znači poteškoće. Iako je njegovo ime znači najviše hvaljeni, ljudi su ga zvali Muzammem, namjerno su mu to govorili, što je značenje tog imena je kao najosuđeniji, Bože sačuvaj, najiskreniji, istinitiji čovjek je bio nazvan lažovom i kao varalicom, kao prevarantom. Znači najbolji čovjek nacije je bio nazvat raznim pogrdnim riječima. A taj koji je znači svoju mladost, zdravlje, svaki moment svog života znači proveo da uputi taj narod. Tako su ga znači grozno nazivali, vezali mu znači oko vrata da ga udave, bacali stijene na njega, prljavštinu. Najboljem čovjeku znači njihove nacije to su radili. Urva bin Zubair radijallahu anhu prenosi jednom sam pitao Hazreti Abdullah bin Amr bin As koji je najgori tretman koji su nevjernici radili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. On je rekao jednom znači poslanik je klanjao namaz kod znači Kabe, kod nekog zida. Ukba Abi Mulejs je došao, svezao neko platno oko njegovog vrata i počeo da ga znači davi. Ebu Bekr radijallahu anhu je tad došao i odgurnuo ga od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekao zar ćeš da ubiješ znači čovjeka koji kaže moj gospodar je Allah. I mi također vidimo i u toku borbi kako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio predat znači
Allahovom jedinstvu. I često se spominje Uhud kada je Ebu Sufjan znači zvao ime da li je poslanik Ebu Bekar Omer živi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem im je naredio ne javljajte se, ali zbog toga što nije želio da muslimani koji su već bili toliko poraženi i oslabljeni, da ih ponovo napadnu. I rekao im je da šute, ali kada je Ebu Sufjan veličao Hubula, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada toliko postao nemiran i rekao odgovorite mu. Šta ćemo mu reći? Rekli su reci Allah je najveličanstveniji i najveći. Ebu Sufjan je onda rekao mi imamo Uza, vi nemate. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao recite, rekli su šta? Recite Allah je naš pomagač, a vi nemate pomagača. I znači nije mogao da šuti kada je bilo znači čast Allaha dželešanuhu u pitanju. To je bio taj pravi predani Allahu dželešanuhu, ta vjera koju je imao poslanik. I onda je znači rekao Allah je najveći, Hubal nije najveći i Allah nema partnera. Sada ću pročitati iz pisanja obećanog Mesija alejhi salama što trebamo zaista da slušamo i da ovo zaista ponavljamo, kolika je znači taj stepen poslanika i predanost bila da uspostavi Allahovo jedinstvo. I ovo je uputa za nas kako mi trebamo da shvatimo ovo. Obećani Mesija alejhi selam je rekao uvijek se pitam koliki je bio stepen i položaj ovog arapskog poslanika čije ime je Muhammed. Hiljade blagoslova i salavata neka su na njega. Čovjek ne može dosegnuti granicu njegove uzvišene časti, niti je ljudima dato da tačno procijene njegovu duhovnu vrijednost ili značenje. Žalosno je što njegov položaj nije priznat onako kako bi trebao. On je bio prvak koji je svijetu ponovo vratio jednoću Boga, to jeste tevhid, koja je bila gotovo nestala iz svijeta. On je neizmjerno volio Boga, a njegova duša se topila od samilosti prema čovječanstvu. Zato ga je uzvišeni Allah koji poznaje tajnu njegovog srca uzdigao iznad svih poslanika, iznad svih prvih i posljednjih i podario mu njegovom životu sve što je želio. On je izvor svake milosti i onaj ko sebi pripisuje bilo kakvu nadmoć, a ne priznaje njegovu milost, nije čovjek nego potomak šejtana. Jer časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem data je ključ svakog uzvišenja i povjerena riznica svakog razumijevanja. On je onaj ko ne prima preko njega ostaje zauvijek uskraćen. Ja sam ništa i nemam ništa. Bio bih krajnje nezahvalan kad ne bih priznao da sam istinsko razumijevanje Božje jednoće, jedinstva naučio preko ovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poznaju živog Boga postigli smo kroz ovog časnog poslanika i kroz njegovo svjetlo. Čast razgovora sa Bogom kroz koji promatram njegovo lice darovana mi je preko ovog velikog poslanika. Zraka ovog sunca upute pada na mene poput sunčave svjetlosti i ja ostajem obasjan samo dok sam okrenut prema njemu. Znači, Jazur kaže da bi uspostavili Allahovo jedinstvo, moramo potpuno, znači da to naučimo od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je taj koji je, znači, ovo
naučio. Obećani Mesija dalje kaže, dalje nastavlja od obećanog Mesije, lažna je i odvratna pomisao da se vjerovanje u Božiju jednoću, tevhid, može postići na bilo koji drugi način osim preko časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Niti čovjek može postići spas bez toga. Kako može postajati vjera u Božiju jednoću ako ne postoji potpuna sigurnost u njegovo postojanje? Budite sigurni da se vjerovanje u jednoću Boga može postići samo preko poslanika, jer je naš časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uvjerio ateiste i mnogobožce Arabije u postojanje uzvišenog Boga, pokazujući im hiljade znakova. Do dana današnjeg istinski i savršeni sljedbenici časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem iznose te znakove pred ateiste. Istina je, dok čovjek ne vidi živu moć živog Boga, šejtan ne napušta njegovo srce, niti u njega ulazi istinska jednoća, niti može sa sigurnošću vjerovati u postojanje Boga. Ova sveta i savršena jednoća može se shvatiti samo preko našeg časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Običan Mesija također je naveo da oni traže, mnogi ti filozoferi ili naučnjaci traže da saznaju Boga kroz razlog, ali oni time samo kao kada nekad mnoge stvari govori bez razloga, one postoje na ovom svijetu i slično. Oni onda samo kroz to oni sebe odvede i postaju ateisti. Šteta je znači da ovi ljudi nisu svjesni postojanja i oni ne vide kao koja je potreba svega. Žalosno je znači zbog njihovog nedostatka znanja misle da neke stvari ne trebaju da postoje. Ne mora znači da ljudi ako nemaju znanja u vezi nečega da to ne postoji. Niko ne može znači biti oslobođen sumnje ti koji putuju u brodovima filozofera. Oni su uskraćeni znači istinskog tevhida. I kako je to pogrešno misliti da tevhid se može postići bez poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To je vrlo znači ignorantno. I mi moramo znači da Hazur kaže nastojati pronaći istinsko jedinstvo Allaha i razviti svoju vjeru do te mjere da budemo spremni podnijeti razne žrtve za to. Moramo razviti iskrenu ljubav prema časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. U ovom vremenu Allah je dželešanu poslao istinskog sljedbenika poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jest obećanog Mesija alejhi selama, da nastavi širiti poruku Allahovog jedinstva koju je donio časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I zaista moramo se truditi da ispunimo ovu zakletvu i znači također u ostatku dana ovog Ramazana trebamo da se molimo da mi budemo ti koji ćemo najviše raditi u uspostavljanju tevhida i Allahove znači jedinstva i da nam otkloni naše sve nedostatke u vezi ummeta časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da se molimo za ummet da i oni zaista budu ti koji prate tevhid Allaha dželešanuhu i da se ponašaju prema tome. Jedno tako ćemo opstati, jedino tada će biti znači zaštićeni licemjerskih spletki, da Allah dželešanu im podari da to ispune. Poslije džume ću da klanjam dženazu u odsustvu. Zikrullah Tajo Ajuba sahib koji je bio misionar nedavno je preminuo
u 80. godini lillahi ve inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, bio je Musi iz Nigerije. Prihvatio Ahmedijat preko sna. 1966. je pohađao misionarski koledž u Gani. Kada je završio to, vratio se 1969. u Nigeriju. Služio je tu i onda je posle toga otišao i pohađao džamija Ahmedija Rabva 1970. godine. 1977. Mulvi Fazal Gzem je položio i 1979. je Šahid diplomu dobio. Onda se vratio u Nigeriju, do smrti je tu služio. 47 godina je znači služio džemat na raznim mjestima. Bio je i naib amir. Također se bavio novinarstvom. Jedno vrijeme je služio kao nacionalni potpredsjednik. Bio je također direktor džamije. Bio je izvrstan sportista, ali nikada nije dopustio da ga sport odvede od ibadeta i pokornosti Allahu. Osim toga je bio vrlo dobar pisac, vješt, znači lingvist, i također je bio nadaren pjesnik. Iz njega su ostali njegova supruga, 3 sina i 5 kćeri. Njegov najmlađi sin Abdul Mojib trenutno služi kao misionar u Nigeriji. Ujedno obavlja i dužnosti koordinatora za Review of Religions u Nigeriji magazina. Zekrullah Tajayub posjedovao je uzorne moralne osobine. Bio je odani službi i uvijek spreman da se potpuno s predanošću izvrši svaku dužnost koja mu se povjeri. Svoje je studente stalno savjetovao da nikad ne iznose izgovore kao da ne daju neke kao razloge zašto nisu izvršili svoj posao. Posticao je da vjerno provode znači sve naredbe halife. Uvijek je najprije davao znači primjer sopstvenim djelima, što je ostavljalo dubok utisak na njegove učenike. Hazur kaže, ovo svjedočim lično, da sam vidio veliku iskrenost i poniznost u njemu. I Hazur je dovio da Allah dželešanuhu mu podari oprost i milost i da mu poveća znači stepen na ahiretu. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده
ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر